Lijep pozdrav svima i dobrodošli u pregled sedmice. Luka Jović, novi fudbaler AEK, Anel Ahmedhođić, novi fudbaler Feynorda, Adem Ljaljić, novi fudbaler Fudbalskog kluba Sarajevo, Dušan Tadić, novi fudbaler Al Vahde. Iza nas je nova fudbalska sedmica koju su obilježili transferi fudbalera sa prostora bivše Jugoslavije, a mi sa pričama u ovom pregledu sedmice počinjemo iz Londona. U Londonu je ove sedmice pao veliki potpis, odnosno veliko produženje ugovora. Jedan od najtalentovanijih tinejdžera današnjice, Ethan Nwaneri, potpisao je novi petogodišnji ugovor sa Arsenalom. Po dosadašnjem ugovoru Nwaneri je godišnje zarađivao manje od 90.000 eura, dok će po novom ugovoru od ovog mjeseca godišnje zarađivati oko 3,6 miliona eura po sezoni. Ozbiljne stvari dešavale su se ove sedmice u Barceloni. Katalonci su odlučili suspendovati i oduzeti kapitensku traku svom dosadašnjem kapitenu Marc-Andreu Ter Stegenu. Ter Stegenu je oduzeta kapitenska traka jer je odbio potpisati ljekarski izvještaj o stanju svoje povrede. Zbog toga je Barcelona odlučila pokrenuti disciplinski postupak protiv njega, a privremeni kapiten jeste Ronald Araujo. Villarreal je u sedmici koji iza nas predstavio veliko pojačanje. Nakon što mu je istekao ugovor sa Arsenalom, Thomas Partey postao je slobodan fudbaler. Ovog ljeta na tržištu bio je potpuno besplatan, a to je odlučila iskoristiti ekipa Villarreala. Žuta podmornica ponudila je dvogodišnji ugovor Thomasu Parteyu koji on i prihvatio, a strane su suradnju potpisale ove sedmice. Nakon 10 godina Heung-min Son napustio je Tottenham. Heung-min Son je ove sedmice zvanično predstavljen kao novi fudbaler Los Angelesa. U MLS dolazi iz Tottenhama za cijenu od oko 23 miliona eura. Son je sa Los Angelesom potpisao ugovor na 2 godine uz opciju produženja na još dodatne 2 sezone. U MLS-u je završio i Thomas Müller. Njemački veteran potpisao je ugovor sa Vancouverom. Thomas Müller je tako napustio Bayern nakon 25 godina te čak 33 osvojena trofeja u Minhenu. Konačno je završila i dvomjesečna saga između Milana i Ardona Jasharija. Ardon Jashari zvanično je novi fudbaler Milana u koji dolazi za 36 miliona eura fiksno te 3 miliona eura u potencijalnim bonusima. Jashari je postao peto pojačanje za Massimiliana Allegrija u Milanu ovog ljeta, a prije njega u klub su stigli Ricci, Stupinjan, Modrić i Terracciano. Prava bomba u Sarajevu ove sedmice stigao je niko drugi nego Adem Ljaljić. Zvanično najbolji fudbaler Super lige Srbije Adem Ljaljić je ove sedmice predstavljen kao novi fudbaler Fudbalskog kluba Sarajevo. Ljaljić je ove sedmice potpisao ugovor sa Bordeaux timom do 2027. godine uz opciju produženja za još jednu dodatnu sezonu. Adem Ljaljić je postao ubjedljivo najplaćeniji fudbaler Bosne i Hercegovine ikada jer će godišnje zarađivati 600.000 eura. Iako je bilo izdano kako će Dušan Tadić završiti u Crvenoj zvezdi, na kraju je ipak završio u Ujedinjenim Arapskim Emiratima. Dušan Tadić je od ove sedmice novi fudbaler Al Vahde. Tadić je otišao u Abu Dhabi i potpisao ugovor sa Al Vahdom na godinu dana uz opciju produžetka na još jednu godinu. I Luka Jović od ove sedmice ima novi klub. Luka Jović je zvanično novi fudbaler AEK iz Atine. Jović je sa AEK-om potpisao dvogodišnji ugovor na osnovu kojeg će inkasirati 6 miliona eura. Anel Ahmedhođić je ove sedmice također promijenio sredinu. Anel Ahmedhođić odlučio je napustiti Englesku te se preseliti u Nizozemsku, odnosno u Rotterdam gdje je potpisao ugovor sa Feynordom. Anelov transfer u Feynord iznosio je 18 miliona eura. Transfer koji se desio bez ijedne medijske špekulacije ove sedmice napravio je Porto. Iskusni napadač Luke de Jong je od ove sedmice novi fudbaler Porta. Prekaljeni golgeter se na kraju prošle sezone rastao sa PSV-om te kao slobodan fudbaler zadužio plavo-bijeli dres. To bi bilo to što se tiče pregleda sedmice. Idemo sada pogledati ko je to igrač sedmice. Za igrača prethodne sedmice odabrali ste Svena Ulrajha. Za novog igrača sedmice kojeg možete glasati u komentarima idemo sada na centralno pitanje. Može li Hajduk ove sezone konačno osvojiti prvenstvo? Ne 64%, da 36%, prethodne sedmice glasalo je 177 glasača. A centralno pitanje za narednu sedmicu glasi: da li je Dušan Tadić napravio grešku? Još jedno zanimljivo centralno pitanje za vas, glasati možete klikom na prvi link u deskripciji. Vama hvala što ste i ove sedmice bili uz pregled sedmice, mi se vrlo brzo gledamo u novim videima, a do tada lijep pozdrav!